Let domaćom aviokompanijom Air Srbija sve je nedostupniji Beograđanima. Iako se naveliko priču uvođenju leta za New York, za naše građane su i evropske destinacije daleke. Za razliku od domaće, strane aviokompanije nude letove po znatno nižim tarifama. Let od Beograda do Bečar Srbijom košta do 260 evra, dok za putovanje Austrija Airlinesom treba da izdvojite 210 evra. I let do Pariza domaćom aviokompanijom najskuplje košta. Treba izdvojiti 260 evra za Air Srbiju, dok ćete austrijskom aviokompanijom na istoj destinaciji leteti za 189 evra. Letovi do Ciriha iz Beograda su također popularni, a cena karte preko Air Srbije ide i do 250 evra preko švajcarske aviokompanije italijanske, ali Italija taj let će vas koštati do 40 evra manje. Ukoliko se odlučite za let do Londona sa Air Srbijom, ćete morati da izdvojite do 240 evra, što je za 30 evra skuplje od leta, ali Italijom. Tražena evropska destinacija je London, mada je promotivna cena Air Srbijom od 253 evra u rangu redovnih cena međunarodnih aviokompanija, građani neće ništa posebno uštediti ukoliko se odluče za let domaćom aviokompanijom. U Air Srbi kažu da su im najprodavanije karte ka Tivtu. Iako je turistička sezona prošla, broj prevezenih putnika, kako kažu u kompaniji, nikad nije bio veći karta po promotivnoj ceni košta 99 evra. Tako četvoročana porodica za let od pola sata treba da izdvoji 400 evra, što je visoka stavka na i onako nisku platežnu moć građana. Na toj destinaciji iz Beograda još samo se obraća Montenegro Airlines, ali je cena identična i kroz desetak dana najavljaju poskupljenje. Jedino rešenje za građane su niskobudžetne aviokompanije koje nude niže cene karati do 30%. Postavlja se pitanje da li Air Srbija trebaju buduće da nosi epitet nacionalne aviokompanije, jer građani Srbije sve manje imaju novca da se ukrcaju na neki od njenih letova. Kristina Đoković, Moja televizija.